Škotlanđanka sa srpskim ordenom Belog orla. Elsie Inglis je bila škotska lekarka i borac za prava žena. Za Srbe posebno je značajan njen rad u okviru škotskih bolnica u Srbiji u toku Velikog rata. Bila je prva žena koja je dobila najviše srpsko odlikovanje, orden Belog orla. Elsie Inglis je rođena 16. avgusta 1864. godine u podnožju Himalaja u Indiji. Njen otac John Inglis bio je u službi istočno-indijske kompanije, a od 1878. do 1882. Inglis je pohađala Edinburški institut za obrazovanje mladih dama. Sa 18 godina školuje se u Parizu. Žela je da se bavi medicinom i na njenu sreću Sophie Jacques Blake je 1886. godine otvorila Edinburšku medicinsku školu za žene, gde je Inglis započela svoju medicinsku obuku. Studije dovršava u Glasgowu da bi 1892. godine sa 27 godina postala lekarka. Te godine stekla je trostruku kvalifikaciju. Licencu Kraljevskog koledža lekara u Edinburgu, Kraljevskog koledža hirurga isto u Edinburgu i fakulteta lekara i hirurga u Glasgowu. Svoj prvi posao dobija u novoj ženskoj bolnici u Londonu, a potom u porodilištu u Dublinu. Njeno škotsko srce je vuklo u Edinburg, te stoga tamo otvara 1894. godine sopstvenu ordinaciju i porodilište za siromašne žene. Elsine kolege su prepoznale njene hirurške veštine jer je bila tiha, mirna i pribrana, nikada u gubitku, vešta u svojim manipulacijama i sposobna da se nosi sa bilo kakvim hitnim slučajem. Vredno je radila na unapređenju medicinske brige za žene i povećanju broja obrazovnih škola i kurseva za rad žena u oblasti medicine. Bila je aktivna i u pokretu za pravo glasa žena, gde je preuzela ulogu počasnog sekretara Edinburškog nacionalnog društva za pravo glasa žena. Elsie je imala skoro 50 godina 1914. kada je otpočeo Prvi svetski rat. Snažnog duha i patriotski nastrojena, ponudila je svoje usluge ratnoj kancelariji. Odbili su je rečima: "Dobra moja damo, idi kući i sedi mirno." Međutim, bila je odlučna u nameri da pokaže da žene mogu da pružaju medicinske usluge na prvoj liniji fronta. Inglis je želela da formira nezavisne bolničke jedinice. Održala je inspirativan govor u oktobru 1914. u Kingsway Hallu o tome šta žene mogu da učine i pomognu u ratu. Sredstva su počela da se slivaju u organizaciju, a Francuzi i Srbi su prihvatili ponudu svih ženskih medicinskih jedinica. Prva jedinica je otišla u Francusku novembra 1914. godine, dok je druga otišla za Srbiju u januaru 1915. godine. Inglis je stigla u Srbiju kao glavni sanitetski oficir. Te teške 1915. godine, dok se Srbijom širila epidemija tifusa, ona osniva prve ratne bolnice. Jedna od njih se nalazila i u Mladenovcu. U znak zahvalnosti 1915. godine je izgrađena spomen česma, spomenac, a na mermonoj ploči uklesane su reči na srpskom i engleskom. Za uspomenu na sanitarne misije škotskih žena u Srbiji i njenog osnivača dr. Elsie Inglis. Podiže druga rezervna mladenovačka bolnica, a izgradili su je vojnici Moravske divizije prvog poziva pod rukovodstvom rezervnog kapetana prve klase Borivoja Popovića. Tokom tih dana bila je poznata kao majka nacije. Krajem 1915. godine Srbija je ponovo napadnuta, ali ovog puta sa mnogo većim brojem vojnika. Ostavljena od saveznika, Srbija odlučuje da se povuče. Elsie je izabrala da ostane u Srbiji i suoči se sa neprijateljem. Njena jedinica bila je potisnuta u Kruševac. Koristile su bolnicu Car Lazar kao bazu,
a bolnicu su zatekli u veoma lošem stanju bez osnovnih sanitarnih uslova. Jedini izvor vode bila je pokvarena pumpa udaljena više od 100 metara i nalazila se na otvorenom. U roku od 24 časa Elsie je uspela da oformi odvojena odeljenja za zaražene i ranjene i ugovori redovno snabdevanje toplom vodom. Nemci su povremeno granatirali kompleks. Kada je jednom prilikom išla iz jedne zgrade u drugu, u društvu još jedne medicinske sestre, granata je eksplodirala iza njih, zbog čega su ogluvele. Jedino što je rekla bilo je: stičemo razna iskustva, zar ne? U novembru 1915. godine bila je zarobljena u Kruševcu. Lečila je i srpske vojnike sve do odlaska trupa na krv, kada je uz pomoć Crvenog krsta i vlade Sjedinjenih Američkih Država uspela da se vrati u Veliku Britaniju. Po povratku u Britaniju, Inglis se zalagala za pomoć Srbije. Zbog svojih velikih doprinosa je 3. aprila 1916. postala prva žena odlikovana ordenom Belog orla, što je najviši orden koji Srbija dodeljuje. Ona je također odlikovana i ordenom Svetog Save. Na leto 1916. godine Londonski podkomitet školskih ženskih bolnica zatražio je da Elsie odvede novu jedinicu u južnu Rusiju, gde su se srpske trupe spajale sa ruskom vojskom. Pristala je da ode. Elsie je verovatno već tada znala da boluje od raka creva. Jedinicu koju je krenula u Rusiju činilo je 76 žena, doktorke, radiolozi, farmaceuti, 17 medicinskih sestara i 16 bolničarki, kao i dodatno osoblje. Išle su u pratnji transportne kolone i njihovog pomoćnog osoblja. U svakom trenutku su mogle da obezbede 2 terenske bolnice sa po 100 kreveta i sopstvenom operacionom salom. Kada su došli u Arhangelsk u septembru 1916. godine, jedinicu su radosno dočekale britanske vlasti i ruski vojnici. Elsie je bila popularna. Kada je jedinica krenula dalje za Odesu, ruski puk stacioniran u Arhangelsku odlučio je da prikladno isprati doktorku. Podigli su je u vis i nosili uokolo. Elsie se kasnije prisećala ove situacije. Možete samo da zamislite. Pobegla sam im i rekla britanskom konzulu da sam mislila da će Britanija stati uz mene, ali on se samo smejao. Do decembra Elsie je svoju jedinicu stavila pod kontrolu Ruskog Crvenog krsta. Ona i njeno osoblje su se pridružili drugom povlačenju, a zatim u januaru 1917. godine i trećem. Elsiina bolest se pogoršavala, ali ju je istovremeno zadesilo i niz simptoma sličnih dizenteriji, ali je svoju tajnu uspela da zadrži za sebe. Nastavila je da radi i za vreme Ruske revolucije sa Ruskim Crvenim krstom, iako su radili u izuzetno teškim okolnostima. Njeno osoblje je uvek ostajalo vedrog duha. Kuvarica jedinice Mary Lee Milne pisala je kući: sjajno je živeti usred ovakvih istorijskih dešavanja. U septembru 1917. godine jedinica se ponovo priključila srpskoj diviziji u selu Hadži Abdul u Bes Arabiji. Tu je Elsie kolabirala. Njena lekarska karijera tu je bila završena. Nastavila je da izdaje naređenja i poslala je telegram kući sa vestima: sve je zadovoljavajuće i dobro osim mene. Tvrdoglavo je želela da ostane u Hadži Abdulu sve dok Srbi nisu bezbedno izašli iz Rusije. Elsie se potom vratila kući. Stigla je u Newcastle 25. novembra 1917. godine. Obukla se, stavila svoja odličija i otišla da se oprosti od svog srpskog osoblja. Sljedećeg dana, 26. novembra 1917. godine, umrla je u prisustvu svojih sestara. Na njenoj sahrani su prisustvovali predstavnici britanske i srpske kraljevske porodice. Škotske ženske bolnice su nastavile da šalju svoje jedinice na ratišta. Kada je u novembru 1918. godine nastupio mir, velika količina novca koja je ostala podeljena je bolnicama u Škotskoj i Beogradu.
u znak sećanja na Elsie. Ova izuzetna žena je ostavila trajno nasleđe ne samo u kampanji za emancipaciju žena, već i u svakodnevnoj bolničkoj nezi. Postigla je velike stvari ne samo zato što je postala lekar, već i time što je bila praktična, odlučna, snalažljiva i tvrdoglava osoba. Winston Churchill, iskreni poštovalac rada škotskih ženskih bolnica, napisao je da ni jedne žene nisu stekle veću reputaciju tokom Velikog rata. Njihov rad, obasjan slavom dr. Inglis, zablistaće u istoriji. Neka joj je večna slava, da se ne zaboravi.